Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav na početku novogodišnjeg izdanja Ritma Regije. U ovo sedmičnoj emisiji donosimo događaje koji su obilježili prethodnu sedmicu, a to su prije svega brojni kulturno-zabavni sadržaji koji su organizovani za najmlađe povodom predstojećih praznika. Ostanite sa nama u narednim minutima. Kraj godine je pravo vrijeme za sumiranje postignutih rezultata. Razgovarali smo sa načelnicima opština Srebrenica i Bratunac o tome koliko je bila uspješna 2014. i šta nas očekuje u 2015. godini. Naš budžet po svojoj suštini, po prirodi, je potrošački. On je uglavnom socijalni. Što se tiče odluke o izvršenju budžeta, tamo su precizno definirani prioriteti kako stvari funkcionišu. Dakle, ono što je vrlo važno je da smo ovu godinu, ono što nam je broj jedan zakon nametnuto, je da smo ispoštovali plate, doprinose i sve ono što je kreditne obaveze, ukoliko smo imali, imamo nešto sitno, do ovih, da kažem, operativnih troškova u smislu prevoza djece do škola. Održavanje lokalnih sanacija, lokalnih puteva, održavanje i socijalna davanja, naravno, kroz pomoć našim javnim preduzećima i ustanovama, kao što je komunalno preduzeće, socijalno, dom kulture, dom zdravlja, vatrogasno. Dakle, sve su to neka preduzeća, odnosno javne ustanove i preduzeća koje mi finansiramo, tako da smo u suštini sve to izdržali i evo, dočekali kraj godine da nemamo neki veliki, da kažem, dugovanja, sve su to neka sitnija dugovanja, ali smo za te operativne troškove, odnosno za funkcionisanje jedne lokalne zajednice, to izdržali i nadam se, evo, i od studentskih stipendija do prijema pripravnika i sve ono što smo na neki način planirali u ovoj godini, uspjeli smo nekako da iznesemo. To su ti troškovi i uglavnom, evo, na kraju po završnim računima budžeta ćemo znati kakva je bila realizacija, u kom postotku. Želim čestitati ove praznike koji će uslijediti, prvo Novu godinu, zatim pravoslavni Božić i sve ostale praznike, da budu strpljivi, da bude to prvenstveno u zdravlju i veselju i nadam se da ćemo iduću godinu biti, da kažem, pored ovakvih uslova života, građani su zaista pokazali jednu otpornost, odnosno upornost da osjete da zajedno svi trebamo gurati kroz ova teška vremena i to nam na kraju daje snagu da želimo učiniti mnogo više, puno zdravlja i sreće građanima Srebrenice. To su ta tri najveća projekta koja će biti, to je rekonstrukcija gradskog vodovoda, zašto je već potpisan ugovor u vrijednosti od 5 milijuna maraka, od čega 50% je kredit na 20 godina koji će vraćati opština Bratunac, 35% su grant sredstva, a 15% su dosadašnje ulaganja koja je imala opština sa drugim investitorima. Radovi bi trebali početi u toku januara, u toku su, znači, pripreme nabavke potrebnog materijala. Zbog ovih snježnih padavina sigurno u narednih 10 dana 15 ne može se ni raditi. Što se tiče izgradnje doma zdravlja, mi smo prije 20 dana bili kod resornog ministra i konačno napravljen je dogovor da će u januaru, februaru sprovoditi se procedura za izbor izvođača. Projekat će biti negdje oko 2 milijuna maraka, od čega 70% učestvuje ministarstvo, 30% opština i konačno ćemo dobiti jedan kvalitetan dom zdravlja koji će moći da pruži što bolje usluge za sve naše građane, odnosno pacijente. Međutim, ipak vrhunac svega će biti izgradnja mosta, to je projekat istorijski i njegova realizacija vjerojatno će trajati naredne dvije godine. Evo, gospodin Mlađenović, i neka vaša poruka za kraj, za sve slušalce našeg radija i građane Bratunca. Pa, poruka je prije svega da moramo se okrenuti radu, da ne možemo očekivati da će naše probleme neko drugi rješavati, počev i od samih pojedinaca građana i od lokalnih zajednica, da se mora ostvariti dobra saradnja i građana sa opštinom i opština sa regijama, odnosno vladama entiteta državnog nivoa, a time će se sigurno steći neki preduslovi za bolju saradnju sa međunarodnim organizacijama, jer nijedan veći projekat ne mogu same opštine manje realizovati, znači mora postojati ta saradnja, zajedničko učešće i mnogo problema sigurno može da se riješi, da se stvori što povoljniji uslov za život naših građana. Ja bih uputio
pozdrave građanima Bratunca i Srebrenice, pošto su te dve najbliže opštine i treba da imaju najbolju saradnju, kao i svim ostalim slušaocima Omladinskog studija Radija Republike Srpske, da im čestitam predstojeće novogodišnje božićne praznike i da nam naredna godina svima donese puno zdravlja, sreće i radosti. U kući dobrih tonova održan je novogodišnji koncert. Djeca su pokazala šta su naučila u posljednje tri godine. U prepunoj sali predstavili su šta znaju, a publika je bila oduševljena. Aere, Kongo, pići, domi su, Kongo, djevaj, aere, aere. U prepunoj sali kuće dobrih tonova odzvanjali su zvuci klavira, klarineta, harmonike i afričkih bubnjeva. Pokazali smo danas roditeljima i svima koji su došli šta smo naučili kroz ovih par mjeseci, godina, tako reći. I drago nam je zbog toga, nadam se da su roditelji zadovoljni. Dobro provodimo vrijeme, pjevamo, igramo se, bude zabavno. Predstavio sam se, svirao sam gitaru za pjesmu La Kukarača i na horu ćemo biti sad. Super Ar BiH prisutan je u Srebrenici već 4 godine. Ove godine u maju su snimili spot i pjesmu Kad se srca slože i prikupili novac za kupovinu muzičkih instrumenata poplavljenim muzičkim školama u Doboju, Maglaju i Obrenovcu. Super Ar je poklonio grad Srebrenica ovaj koncert, ne samo Srebrenica i svi okolnim naseljima, da pokažemo šta smo radili za protekle 4 godine, da se malo pohvalimo i da svi uvedemo u 2015. godinu i nadamo se da će njima biti uspješni kao što je upala bila nama. Super Ar BiH obezbijedio je prostor i program za djecu kako bi na kvalitetan način proveli slobodno vrijeme. Na kraju koncerta djeci Srebrenice su podijeljeni novogodišnji paketići. Vrijeme je darivanje. Za djecu Srebrenice i Bratunca pripremljen je bogat kulturno-zabavni program. Preduzeće Gross D.O. rudnika olova i cinka Sase poklonilo je mališanima 3D projekciju animiranog filma Legenda o Sarili. A premijerno je izvedena i predstava Crazy Story koju su u prethodni mjesec dana vrijedno pripremili polaznici škole engleskog jezika. Predstava Crazy Story izvedena je premijerno za djecu radnika preduzeća EKM u Srebrenici. Spremali smo se nekoliko sedmica za ovu predstavu, evo konačno je došao dan, nastupili smo i mislim da se svima dopalo. Spremali smo se pa oko nekoliko sedmica. Oko kostima nam je pomogla naša nastavnica Una. Glumila sam Crvenkapicu i bilo mi je veoma lijepo. U predstavu sam bila Snježna kraljica. Pripreme su nam bile veoma dobre i lijepe. Nismo se baš dugo pripremali, ali smo veoma zadovoljni našom predstavom. Profesorica engleskog jezika Una Zečić pomagala je svojim učenicima u pripremama. Iz sopstvenog budžeta su nabavili kostime i rekvizite koji su im bili neophodni. Mi smo prezadovoljni zaista i decom glumcima i publikom našom. Došli smo na ovu ideju zbog prosto entuzijazma dece i njihove želje da učestvuju ovako nečemu. I to smo sproveli u delo, evo posljednjih mjesec dana smo vežbali, deca su zaista bila posvećena, vežbali su da što bolje izgovaraju, da to bude što ekspresivnije kako bi publika koja ne razume engleski mogla da prati ovo. Nakon Srebrenice uslijedila je izvedba i u Bratuncu. Osim predstave Crazy Story, publika je imala priliku da uživaju 3D projekcije animiranog filma Legenda o Sarili. Bilo je fenomenalno, pošto je 3D tehnologija, pa smo mogli da vidimo u boljoj slici sve kako ko da ide prema nama. Lijep je film, stvarno. Gledao sam nekoliko puta i ništa posebno. Projekcija je poklon preduzeća Gross D.O. rudnik olova i cinka Sase. Već 10 godina organizuje podjelu paketića na području opštine Bratna Srebrenica, odnosno djeci svojih radnika i socijalno, znači, ugroženim kategorijama, podružnoj školi u Sasama i organizuje projekcije, znači, već unazad 3 godine za djecu, znači, ove filmske predstave prikladne ovoj prilici. Od mnogobrojnih poklona koji su pripremljeni za djecu, najdraži su im svakako novogodišnji paketići koji su im podijeljeni.
Udruženje Prijatelji Srebrenice organizovalo je takmičenje u upravljanju najljepših Snješka Bjelića u gradskom parku u Srebrenici. Oko 40 djece se takmičilo, za sve učesnike Udruženje Prijatelji Srebrenice uz pomoć partnera i prijatelja obezbijedilo paketiće. Djeca su uživala skoro 2 sata. Iako je bilo veoma hladno, nije im smetalo da izraze svoju kreativnost. Jana Milinković pravila je Snješka Bjelića u grupi pahuljica, koji su po ocjenama žirija bili i najkreativniji. Danas je jako hladan dan, napravili smo krevet da spavaju Snješko. Nikola Stevanović i njegova grupa napravili su najvećeg Snješka Bjelića. Njihov Snješko Bjelić, pored toga što je bio najveći, imao je i veoma interesantne detalje. U grupi nas ima 5, jedna drugarica nam je rekla da će se ovdje organizovati, da će Prijatelji Srebrenice to uraditi. I mi smo htjeli da i mi napravimo grupu, da i mi učestvujemo u ovoj manifestaciji. Sofija Mihajlović članica je najmlađe grupe pod nazivom Mini Tako. Iako su bili najmlađi, uspjeli su napraviti Snješka Bjelića. Pa uspijemo zato što malo imamo, utopili smo se jaknama i to. I kapama. Dobro. Da. A čaj jeste li uzeli? Ja neću čaj, ja sam dovoljno topla. Grupa Superar učestvovala je u ovom takmičenju. Uložili su veliki trud i nije im bila bitna nagrada, već da se takmiče. Pokazali su spremnost na timski rad. Na hladnoć nam je super, ne smeta nam zato što pravimo Snješka Bjelića, takmičimo se. Nama nije stalo baš do ove nagrade, nama je više stalo da se takmičimo i da se dobro provedemo. Žiri je imao težak zadatak, jer svaki Snješko Bjelić je slao posebnu poruku. Svaki Snješko Bjelić je hteo nešto posebno da kaže danas ovdje u Srebrenici. A ono što sam ja najjasnije pročitala je to da rastemo zajedno, živimo zajedno, da se rađaju nova deca, da se život u Srebrenicu vraća i to je negde poruka i ovog divnog događaja. Organizatori prezadovoljni. Još jedna uspješna aktivnost Udruženja Prijatelji Srebrenice. Udruženje Prijatelji Srebrenice tradicionalno organizuje dječji novogodišnji program u kojem će također biti podijeljeni novogodišnji paketići svoj djeci koja se budu javljala na broj telefona, njima već poznat. Nadamo se da će djeca biti kao i svake godine zadovoljna i srećna. Udruženje Prijatelji Srebrenice uz pomoć svojih partnera i prijatelja podijelilo je paketiće za sve učesnike ovog divnog događaja. Udruženje roditelja i djece sa posebnim potrebama Leptir organizovalo je podjelu novogodišnjih paketića za svoje korisnike. Prvi put od svog osnivanja ovo udruženje imalo je velike poteškoće da nabavi potreban broj paketića. U okviru udruženja Leptir djeluje i sekcija Leptir i prijatelji. Članovi sekcije su u više navrata pokretali humanitarne akcije kako bi se prikupila pomoć za djecu sa posebnim potrebama. Pored prikupljanja higijensko-prehrambenih paketa, oni su pokrenuli i akciju Jedno dijete, jedan slatkiš kako bi svojim članovima omogućili da uživaju u novogodišnjim radostima. Ove godine akcija je bila manje uspješna, a osjećam se lijepo zato što smo uspjeli da podijelimo radost sa drugima. Za djecu je organizovana mala svečanost i muzička radionica, a nakon toga su im podijeljeni i novogodišnji paketići. Dobar sam paketić, lijep sam, vrlo sam zadovoljna. Bila je muzička radionica, prelijepo je. Pjevali smo, igrali smo, recitovali. Dobili smo paketić i sam zahvalna paketić. Novogodišnji paketići obezbijeđeni su uz finansijsku pomoć Saveza za mentalnu retardaciju. Ovo nam je prva godina baš da smo teško i prikupili nešto malo slatkiša. To su veoma, veoma skromni paketići. Do sada smo nailazili na podršku, ali samo valjda ekonomska situacija, sve ovo se pokazalo sad da veoma malo smo ih prikupili. Ipak ono što je najvažnije, djeca koja borave u udruženju Leptir nisu osjetila da se prilikom prikupljanja paketića nailazilo na određene probleme. Oni su uživali u pjesmi i druženju. U Bratunci je održan 6. po redu novogodišnji turnir u tenisu. Organizator turnira je teniski klub Bratunac, a sponsor je opština Bratunac.
Na turniru su učestvovala djeca od 4 do 14 godina koja su pokazala veliki talenat za ovaj sport. Imam 6,5 godina, treniram već dugo tenis od septembra. Osvojio sam prvo mjesto. Imam 10 godina, treniram tenis već skoro godinu dana. Osvojila sam drugo mjesto, diplom i paketić i srećna sam zbog toga. Osvojio sam samo srebrenu medalju i osvojio sam paketić i evo diploma. I već 3 mjeseca treniram tenis. Treniram duže. Dobila sam paketić, imam 5 godina. Teniski klub Bratunac trenutno broji 25 članova koji redovno treniraju. Imaju predstavnike i u Ligi Republike Srpske. Imamo znači jedno peto mjesto do 10 godina i 13. mjesto do 12 godina. U ovom narednom periodu znači planiramo da dobijemo konačno taj teniski teren. I u planu nam je znači da ove male djece koje ste vidjeli danas da će biti vjerovatno, znači jedno je 3,5 godine, vuče reket, ali znači cilj nam je da zavoli tenis. Što se tiče ovog turnira, znači to je bio turnir u okviru kluba. Organizovao, znači podijeli smo im paketiće i mislim da su svi zadovoljni. Kako su nam rekli mališani, nakon ovog turnira nema odmora i sa nestrpljenjem očekuju treninge koji su zakazani već za narednu sedmicu. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što su vam pripremili za ovo izdanje emisije Ritam regije. Vaše prijedloge, komentare i kritike šaljite nam na našu mail adresu. U novoj 2015. godini želimo vam mnogo sreće, zdravlja i uspjeha. Hvala vam na pažnju.